Posle tri godine Judo klub Partizan i Judo klub Partizan VML ponovo su ujedinjeni sa istim ciljem. Razvijanje judo škola, odnosno povratak našeg slavnog kluba, povratak renomea i obezbeđivanje uslova rada i sredstava za praćenje velikih takmičenja, odnosno odlazak naših takmičara na evropska i svetska prvenstva. I eto, nadamo se da će ovaj rudnik koji trenutno posjeduju ova dva kluba, a to je rudnik od preko 300-400 članova, jednog dana iznedriti jednu prvu ekipu koja će dostojno braniti boje i vratiti ugled klubu kakav je imao pre 10 godina. Partizan VML u prethodne tri godine posebno se iskazao u radu sa decom, osvajanjem velikog broja medalja na državnim šampionatima i evropskim prvenstvima, ali prvi trener kluba, Stevan Stojanović, ističe. Ono najbitniju notu koju šalje sport, pogotovo bazični sport kakav je judo, a to je da nam je cilj pre svega zdrave ličnosti, zdravi ljudi, a potom i šampioni Srbije, Evrope, sveta i dokle god oni budu mogli.